Održan je posljednji susret prvog kola Superlige Srbije u boksu u Kragujevcu, Radnički iz Beograda 4-18. Ubedljiva pobjeda tima iz Beograda sa Crvenog krsta koji je aktualni prvak države za sezonu 2019-2020. Bez obzira što su dosta promenili ekipu, ali su pojačani nekim momcima, kao recimo onima koji su osvojili bronzane medalje za Srbiju na evropskom prvenstvu omladinskoj konkurenciji, tu mislimo na Stefana Camovića i Almira Memića, ekipa iz Beograda je pokazala da je sasvim sigurno došla do ubedljivog vojstva u ovom susretu, koji su na kraju zaokružili i teškaši Zemanko u pobedi nad Maukovićem, to jest super teškaš Mašović koji je pobedio Aleksandra Mašića. Narednih dana očekuje se odluka o tome kada će se igrati mečevi drugog kola. Također se očekuje i derbi između Radničkog iz Beograda i Crvene zvezde, kao i najavljeno ujedinjenje klubova Rokica i Loznica. Odlukom Boksarskog saveza Superlige Srbije, dakle, mogu da se takmiče samo domaći i eventualno strani bokseri koji imaju prebivalište u Srbiji duže od godinu dana. Također, ono što novitet je da svaka ekipa mora da ima bar dva juniora, čime se naravno postiče razvoj boksa u Srbiji. Dakle, poslednji meč prvog kola Superlige u boksu u Kragujevcu Radnički iz Beograda 4-18.